Postoji istina koju vam trgovci ne govore kada vam pokazuju sjaj novog kamiona. Najskuplji stroj nije uvijek onaj koji vam ostavlja najviše novca u džepu. Ponekad je upravo onaj koji vas najviše košta. U svijetu prijevoza, gdje je svaki kilometar bitka protiv vremena i trošenja, pravo bogatstvo gradi se izbjegavanjem impulsivnih odluka. Kamioni koje ćete sada upoznati nisu najgori na popisu, ali su dovoljno opasni da unište nespremnog vlasnika. Oni su predvorje financijskog pakla. Broj 14. Ford F650-F750, modeli 2015. do 2018. s motorom Powerstroke 6,7 L. Postoje kamioni koji obećavaju mnogo i ispunjavaju malo. Ford F650 i F750 iz ovih godina jedni su od njih. Na papiru se činio kao savršen alat za srednje teške poslove. Robusnost kamiona s mehanikom ogromnog pikapa. U praksi se pretvorio u radioničku noćnu moru. Najozbiljniji i najčešći problem pogađa sustav hlađenja, dizajniran nedovoljno za zahtjeve kontinuiranog rada. Kada se motor počne zagrijavati više nego što bi trebao, a to čini često, posljedice se nižu. Brtva glave popušta, glava se deformira, a ulje se počinje miješati s rašhladnom tekućinom. Račun za popravak u tom trenutku može premašiti $15.000 bez poteškoća. Tome se pridodaje i torque shift prijenos, koji u ovim modelima pati od prijevremenih kvarova na solenoidima i u tijelu ventila, uzrokujući nagle promjene koje na kraju oštećuju ostatak pogonskog sklopa. Najviše uznemiruje starost u kojoj počinju problemi. Ne govorimo o kamionima s 500.000 kilometara, već o jedinicama koje jedva premašuju 100.000. Postoje vozači koji su ih odveli u radionicu prije navršene 2 godine korištenja. Kupnja jednog od ovih Fordova je kao igranje ruskog ruleta s 3 metka u bubnju. I kada izgubite, gubite jako. Broj 13. Chevrolet Kodiaq _GMC Top Kick, modeli s motorom Duramax 6,6 L prve generacije. Bilo je vrijeme kada su ovi srednji kamioni General Motorsa dominirali općinskim i građevinskim voznim parkovima. Bili su robusni, imali su dobar imidž i motor Duramax obećavao je pouzdanost koju je marka postigla u svojim pikapima. Ali vrijeme je otkrilo njihove sramote. Sustav ubrizgavanja prvih Duramax motora ugrađenih u ove šasije pokazao se mnogo osjetljivijim nego što bi trebao biti. Injektori otkazuju alarmantnom učestalošću, a kada to učine, ne samo da ostavljaju kamion nepokretnim, već mogu kontaminirati ulje dizelom, uništavajući ležajeve i radilicu u procesu. Kontrolni modul motora, smješten na lokaciji koja se čini dizajniranom za nakupljanje prljavštine i vlage, također stvara probleme. Jedan dan kamion radi, sljedeći dan ne pali, a dijagnoza može trajati tjednima. Ali najteži udarac za sadašnjeg vlasnika je dostupnost rezervnih dijelova. Chevrolet i GMC prestali su proizvoditi ove modele prije mnogo godina, a mnoge specifične komponente više se ne proizvode. Pronalaženje rabljenog dijela u dobrom stanju je odiseja, a kada ga pronađete, cijena je pretjerana. Kodiaq i Top Kick postali su oni kamioni koji, kada se pokvare, ostaju mjesecima u radionici čekajući dio koji nikada ne stiže. Osuda na vječnu nepokretnost. Broj 12. International Dura Star, modeli s motorom MaxxForce 7. Ako postoji motor koji zaslužuje istaknuto mjesto na bilo kojem popisu mehaničkih katastrofa, to je MaxxForce 7 od Internationala. V8 dizel od 6,4 litara koji je tvrtka razvila kako bi zadovoljila norme emisija bez pribjegavanja ureji i koji je postao spomenik lošem inženjeringu. Sustav EGR, podvrgnut nemogućim zahtjevima, začepljivao se zapanjujućom učestalošću. Injektori su otkazivali u lancu. Turbopunjači varijabilne geometrije su blokirali. I kada se sve to događalo, motor je ulazio u začarani krug stalnih regeneracija, koje su na kraju rastalile klipove ili napukle glave. Najgore kod MaxxForce 7 je što nije upozoravao.
Mogli ste imati kamion koji je radio savršeno jedan dan, a sljedeći dan, bez prethodne najave, motor bi rekao dosta. Računi za popravak oscilirali su između 12 i 20 tisuća dolara, često više nego što je vrijedio cijeli kamion. International je primio kolektivne tužbe, cijeli koncesionari napunili su se Durastarima čekajući nove motore, a vlasnici su naučili bolnu lekciju. Nikada ne kupuj prvu generaciju motora dizajniranog za ispunjavanje nemogućih normi. Durastar s Max Force 7 je tempirana bomba koja prije ili kasnije eksplodira. Broj 11. Mitsubishi Fuso F E-FG, modeli 2006. do 2010. s motorom 4M50. Mitsubishi Fuso F E-FG bili su desetljećima kraljevi gradske dostave i primjena s naprednom kabinom. Njihova kompaktna veličina, njihova upravljivost i njihova jednostavnost korištenja pretvorili su ih u favorite kurirskih flota, komunalnih službi i malih poduzeća. Ali između 2006. i 2010. nešto je pošlo po zlu. Motor 4M50, četverocilindrični dizel od 4,9 litara, počeo je stvarati probleme koji su okaljali reputaciju marke. Turbo je posebno ispao slaba točka. Dizajniran je s geometrijom koja nije dobro podnosila cikluse gradskog rada, s kontinuiranim pokretanjima i zaustavljanjima. Lopatice turbopunjača bi blokirale, tlak puhanja bi padao i motor bi gubio snagu dok ne bi ostao praktički beskoristan. Sustav EGR, također loše dimenzioniran, začepljivao se čađom i prisiljavao na stalne regeneracije koje su na kraju razrijedile ulje dizelom. Kada bi vlasnik odveo kamion u radionicu, vijest je uvijek bila ista. Popravak turba, čišćenje EGR-a, moguće oštećenje injektora. Račun je iznosio oko $5.000, često više nego što je kamion koštao kao rabljen. Najgore je što su ovi problemi bili učestali. Nije bilo definitivnog rješenja, samo privremene zakrpe. FG tih godina postao je glavobolja mnogih malih poduzetnika koji su vjerovali marki s dobrom reputacijom. Broj 10. Isuzu NPR-NQR, modeli 2004. do 2007. s motorom 4HE1. Isuzu ima reputaciju gradnje neuništivih motora. I istina je, gradi ih. Ali između 2004. i 2007. s motorom 4HE1 nešto je zakazalo. Ovaj četverocilindrični dizel, koji je opremao popularne NPR i NQR, razvio je kronični problem sa sustavom ubrizgavanja koji je doveo do propasti više od jednog vlasnika. Injektori, umjesto da traju stotine tisuća kilometara koje su se očekivale, počeli su otkazivati oko 150.000. U početku su simptomi bili suptilni. Malo bijelog dima pri paljenju, nešto veća potrošnja, poneki povremeni gubitak snage. Ali ako bi vozač ignorirao te signale, ishod je bio katastrofalan. Injektor koji zakaže u Common Rail dizel motoru ne samo da prestaje dobro raspršivati gorivo, može završiti ubrizgavanjem tekućeg dizela izravno u cilindar. Taj dizel ispire uljni film sa stjenki, razrijeđuje mazivo u karteru i konačno uzrokuje blokiranje klipa ili pucanje klipnjače. Popravak u toj točki podrazumijeva potpuno otvaranje motora, obradu bloka ili njegovu potpunu zamjenu. Između 8 i 12 $12 kasnije, vlasnik se nalazi s kamionom koji vrijedi manje nego što je platio za popravak. 4HE1 je izvrstan motor kada radi, ali kada zakaže, zakaže s voljom. Broj 9. Freightliner Sprinter, modeli 2007. do 2009. s motorom V6 dizel. Sprinter je, bez sumnje, najikonografskiji kombi na svijetu. Njegov dizajn, njegov unutarnji prostor, njegov imidž povezan s profesionalnim prijevozom pretvorili su ga u prodajni uspjeh desetljećima. Ali između 2007. i 2009. Mercedes-Benz, vlasnik marke, odlučio je instalirati V6 dizel motor koji se pokazao kao noćna mora. Problem nije bio u osnovnoj mehanici, već u svemu što ju je okruživalo.
sustav emisija, elektronika upravljanja, senzori i aktuatori koji su pretvarali svaki kvar u zagonetku. Sustav recirkulacije plinova, EGR, začepljivao se zapanjujućom učestalošću. Filtar čestica, DPF, ulazio je u stalnu regeneraciju, trošeći ekstra dizel i razrijeđujući ulje. I kada bi nešto zakazalo, elektronička centrala odgovarala bi kodovima grešaka toliko kriptičnim da ni specijalizirani mehaničari nisu nalazili rješenje. Turbo je k tome patio od prijevremenih problema na lopaticama varijabilne geometrije. Zamjena turba na Sprinteru iz tih godina mogla je koštati više od $3000. A najgore je što, često, novi turbo nije trajao mnogo duže od originalnog. Dugoročni trošak posjedovanja ovih Sprintera je jednostavno zastrašujući. Ima onih koji kažu da, ako zbrojite ono što ste platili za njega i ono što ste potrošili na popravke, mogli ste kupiti 2 nova kombija druge marke i nisu u krivu. Broj 8. Workhorse Custom Chassis V42 V62, modeli s motorom GM 8,1L i Allison prijenosom. Ove šasije korištene uglavnom u školskim autobusima, dostavnim kombijima i rekreacijskim vozilima, zanimljiv su slučaj toga kako izvrsni motor i prijenos mogu postati problem kada se montiraju u loše dizajniranu cijelinu. Motor GM 8,1L Vortech je benzinski div. V8 od 8,1 litara s reputacijom robusnosti. Allison prijenos je s druge strane vjerojatno najbolji automatski mijenjač za teške poslove na tržištu. Ali u Workhorse W42 i W62 modelima nešto je zakazalo. Glavni problem bio je sustav hlađenja, nedovoljan za zahtjeve kontinuiranog rada, posebno u primjenama s čestim zaustavljanjima kao što su školski autobusi. Motor bi se pregrijao, brtva glave bi popustila, a rašladna tekućina bi se počela miješati s uljem. Jednom kada se to dogodi, motor je osuđen na propast. Popravak podrazumijeva demontažu glave, njezinu obradu ili zamjenu, a često oštećenja na ležajevima radilice prisiljavaju na potpunu rekonstrukciju. Govorimo o računima koji lako premašuju $10.000, često više nego što vrijedi cijelo vozilo. Kada se vlasnik suoči s tom realnošću, odluka je uvijek ista, otpad ili prodaja u dijelovima. Workhorse je dokaz da dobar motor i dobar prijenos ne jamče dobro vozilo ako je cjelina loše osmišljena. Do ovdje smo vidjeli problematične strojeve, ali s kojima se još može živjeti ako ste spremni trošiti. One koje dolaze su pakao na kotačima. To su kamioni koji su uništili čitave vozne parkove, oni koji su generirali milijunske kolektivne tužbe, oni koji bi trebali dolaziti sa zdravstvenim upozorenjem na poklopcu motora. A broj 1 nije samo najgori kamion za kupnju. On je za mnoge najveća financijska pogreška na kotačima koja je ikada napravljena. Broj 7. Ford F650 F750, modeli 2020. do 2022. s motorom Powerstroke 6,7L visoke snage. Ako su prethodni modeli F650 i F750 već bili problematični, generacija 2020. do 2022. podigla je nedostatke na novu razinu. Ford je odlučio u ove kamione ugraditi verziju visoke snage motora Powerstroke 6,7L, istu onu kojom su opremljeni pick-upi F450, ali bez uzimanja u obzir da teški radni kamion nije pick-up. Toplinski i mehanički zahtjevi su mnogo veći, a motor je počeo pokazivati zabrinjavajuće znakove zamora. Sustav naknadne obrade emisija, koji je sam po sebi složen, postao je stalna noćna mora. Filtar čestica, DPF, se zasićivao neprihvatljivom učestalošću, prisiljavajući na stalne regeneracije koje su trošile dodatni dizel i razrijeđivale ulje. Senzori NOx su otkazivali jedan za drugim, a kada bi otkazali, motor bi ušao u zaštitni način rada, DRAT, ograničavajući snagu na razine koje su onemogućavale vožnju autocestu. Najgore je što su se ovi DRAT načini rada događali
u najnepovoljnijim trenucima, usred uspona s punim opterećenjem pri pretjecanju. Prijenos k tome nije bio dorastao zadatku. Ponovili su se isti problemi torque shift mjenjača, s kvarovima na solenoidima i tijelu ventila koji su ostavljali kamion nepokretnim bez prethodne najave. Kada bi jamstvo isteklo, vlasnik se suočavao s peteroznamenkastim računima sa zapanjujućom redovitošću. Postoje vozači koji su morali zamijeniti cijeli sustav naknadne obrade 2 puta u manje od 100.000 km. Ford F650 iz ovih godina savršen je primjer kako loša integracija motora, prijenosa i šasije može pretvoriti radni alat u ekonomsku osudu. A najtragičnije je što su mnogi mali poduzetnici, privučeni imenom Ford i deklariranom snagom, upali u zamku ne znajući što ih čeka. Broj 6. International CV Series. Modeli bazirani na Nissan Titan XD. Kada je International odlučio ući u segment teških pick-up vozila, napravio je stratešku pogrešku. Umjesto da razvije vlastito vozilo, uzeo je bazu Nissan Titana XD, stavio svoj amblem i prodao ga kao da je International oduvijek. Rezultat je bio mehanički Frankenstein koji na kraju nije bio ni jedno ni drugo. Problemi su počinjali nedostatkom identiteta. Internationalovi zastupnici nisu bili spremni popravljati vozilo s Nissanovim komponentama, a Nissanovi zastupnici nisu htjeli znati ništa o vozilu s Internationalovim amblemom. Vlasnik bi ostao zarobljen u limbu tehničkog servisa gdje nitko nije preuzimao odgovornost. Prijenos, specifična komponenta ovog modela, patio je od prijevremenih kvarova. Promjene brzina postajale su grube, sinkroni su se trošili, a u mnogim slučajevima cijeli mjenjač se morao zamijeniti prije 60.000 km. Elektronika je bila katastrofa. Senzori koji su davali pogrešna očitanja, upravljačke jedinice koje su se same resetirale, svjetla kvara koja su se palila bez očiglednog razloga. I kada bi vlasnik uspio postići da zastupnik prihvati pregledati vozilo, dijagnoza je mogla trajati tjednima jer se radionički priručnici nisu podudarali sa stvarnošću vozila. CV Series je savršen primjer onoga što se događa kada se dvije inženjerske kulture pomiješaju bez integracije, kada se dvije filozofije dizajna sudare bez pronalaženja sredine. Prodano je nekoliko primjeraka, a oni koji još cirkuliraju čine to s nadom da se ništa neće dogoditi, jer kada se dogodi, popravak je odiseja koja može ostaviti kamion mjesecima parkiran. Broj 5. Hino 268-338. Modeli 2010. do 2015. s motorom JA08E. Hino je za mnoge sinonim za japansku pouzdanost. Marka povezana s Toyotom, ona koja gradi kamione s istom obsesijom za kvalitetu kao i svoje automobile. Ali između 2010. i 2015. nešto je pošlo po zlu u tvornici koja je proizvodila motore je 08E. Ovi motori, koji su opremali modele 268 i 338 marke Hino, počeli su razvijati probleme koji su okaljali reputaciju marke. Common Rail sustav ubrizgavanja pokazao se mnogo osjetljivijim od očekivanog. Injektori su otkazivali u nizu, a kada bi otkazali, ne samo da su ostavljali motor bez snage, već su mogli uzrokovati katastrofalne štete ako bi dizelsko gorivo prodrlo u ulje. Turbo je, k tome, pokazivao znakove prijevremenog zamora s ležajevima koji su se trošili i osovinama koje su gubile koncentričnost. No, najalarmantnija je bila potrošnja ulja. Mnogi vlasnici su izvještavali da moraju dodati nekoliko litara između zamjena, što je nedvojben simptom da nešto nije u redu s karikama ili vodilicama ventila. Kada bi odvezli motor u radionicu, vijest je uvijek bila ista. Skup popravak i često bez jamstva da se problem neće ponovno pojaviti. Hino je to pokušao riješiti ažuriranjima softvera i poboljšanjima komponenti, ali za vlasnike modela 2010. do 2015. rješenje je stiglo prekasno. Mnogi od ovih kamiona napušteni su na pola puta, prodani u dijelovima ili jednostavno parkirani u kutu, čekajući odluku koja nikada nije dolazila.
J08E iz tih godina pokazao je da čak i Japanci mogu pogriješiti i da kada pogriješe, pogreška može biti monumentalna. Broj 4. Peterbilt 579. Modeli 2012. do 2015. s motorom Packard MX-13 prvih generacija. Peterbilt je jedna od najomiljenijih marki u Americi. Njegovo ime evocira kvalitetu, stil i tradiciju. Ali kada su lansirali motor Packard MX-13 u svojim modelima 579, nešto je pošlo strašno po zlu. Prve generacije ovog motora, dizajniranog da se natječe s europskim divovima, patile su od dječjih bolesti koje su se pokazale katastrofalnima. Najozbiljniji problem pogađao je radilicu. Zbog pogreške u toplinskoj obradi ili u leguri, neke radilice razvijale su mikroskopske pukotine koje su se s vremenom pretvarale u lomove. Kada radilica pukne u dizelskom motoru, rezultat je apokaliptičan. Klipovi koji udaraju u ventile, klipnjače koje probijaju blok, geleri koji kruže cijelim sustavom podmazivanja. Popravak se u tim slučajevima ne sastoji od popravljanja motora, već od njegove potpune zamjene. A novi motor za Peterbilt 579 može koštati više od $30.000, ne računajući radnu snagu. Tome su se pridodali problemi s ležajevima klipnjača koji su se prerano trošili i sa sustavom ubrizgavanja koji je otkazivao bez prethodne najave. Packard je na kraju priznao probleme i poboljšao motor u kasnijim generacijama, ali za kupce prvih 579 iskustvo je bilo poražavajuće. Mnogi su izgubili $10.000 i, što je najgore, povjerenje u marku za koju su vjerovali da je nepokolebljiva. Zastupništva su se napunila modelima 579 koji su čekali nove motore s rokovima čekanja do 6 mjeseci. U međuvremenu, vlasnik je nastavio plaćati kredit za kamion, osiguranje, poreze, bez mogućnosti da ostvari $1 prihoda. Broj 3. Kenworth T680. Modeli 2012. do 2015. s motorom Packard MX-13 prvih generacija. Isti problem, ista priča, isto razočaranje. Kenworth T680, perjanica sestrinske marke Peterbilta, montirao je isti motor Packard MX-13 u svojim prvim godinama i patio od istih nedostataka. Radilice koje su pucale, ležajevi koji su se raspadali, injektori koji su otkazivali. Jedina razlika bila je amblem na poklopcu motora. Za vlasnike ovih T680 noćna mora bila je dvostruka. S jedne strane, imali su kamion koji nisu mogli koristiti jer je motor bio u radionici. S druge strane, gledali su kako vrijednost preprodaje strmoglavo pada, kako se loš glas o MX-13 širio cijelom industrijom. Zastupništva su se napunila modelima T680 i 579 čekajući nove motore, a rokovi isporuke rastezali su se do 6 mjeseci. Bilo je slučajeva čitavih tvrtki koje su bankrotirale jer je njihova flota T680 ostala nepokretna. Packard je naučio lekciju i kasniji MX-13 su mnogo pouzdaniji, ali za one koji su kupili između 2012. i 2015. šteta je već bila učinjena. T680 iz tih godina podsjetnik je da čak i najbolje marke mogu lansirati nedozrele proizvode i da cijenu te nedozrelosti uvijek plaćaju kupci. Postoje vozači koji se još i danas, kada vide T680 iz tog doba, prekriže prije nego što se približe. Broj 2. Freightliner Cascadia. Modeli 2008. do 2010. s motorom Detroit DD15 prvih generacija. Freightliner Cascadia je danas najprodavaniji kamion u Americi, standard učinkovitosti i pouzdanosti. Ali nije uvijek bilo tako. Prve generacije motora Detroit DD15, one koje su opremale Cascadiju između 2008. i 2010. bile su pravi užas. Glavni problem bio je EGR sustav, podvrgnut zahtjevima koje nije mogao izdržati. Hladnjaci EGR-a bi pucali, dopuštajući rašladnoj tekućini da se pomiješa s ispušnim plinovima i eventualno uđe u cilindre. Kada bi se to dogodilo, motor bi počeo gubiti kompresiju
izbacivati bijeli dim i, konačno, otkazati. Turbo s varijabilnom geometrijom također je stvarao probleme. Lopatice bi blokirale zbog čađe, tlak puhanja bi padao i motor bi gubio snagu. No najgore su bile pukotine u glavi motora. Zbog greške u dizajnu ili materijalima, neke glave bi pukle nakon nekoliko tisuća kilometara, uzrokujući mješavinu ulja i rašladne tekućine koja bi dokrajčila ležajeve radilice. Popravak jednog DD15 iz tih godina mogao je lako koštati $40.000. Mnoge flote, one koje su si to mogle priuštiti, mijenjale su kamione prije nego što bi dosegli 500.000 kilometara kako se ne bi morale suočiti s tim računom. One koje nisu mogle, jednostavno su bankrotirale. DD15 je na kraju postao izvrstan motor nakon nekoliko ažuriranja, ali prve generacije su upozorenje na ono što se događa kada se pritisak za ispunjavanje normi o emisijama pretpostavi zrelosti inženjeringa. Podsjetnik da se i divovi mogu spotaknuti. Broj 1. International ProStar s motorom MaxxForce 13 i MaxxForce 15. Nema debate, nema rasprave, nema drugog mjesta kojemu se približava. International ProStar s motorom MaxxForce 13 ili MaxxForce 15 je, bez ikakve sumnje, najruinarniji kamion u modernoj povijesti transporta. Nije da on ima problem, nego je sve na njemu problem. Priča počinje strateškom odlukom Internationala ispuniti EPA norme o emisijama bez korištenja sustava selektivne katalitičke redukcije SCR, to jest bez ureje. Zato su uložili sve na pogrešnu kartu. EGR sustav ultravisoke stope koji je recirkulirao masivne količine ispušnih plinova u motor, podvrgavajući sve komponente toplinskim i kemijskim uvjetima koje nisu mogle izdržati. Rezultat je bila kaskada kvarova kojoj nije bilo kraja. Glave cilindara pucale su zapanjujućom učestalošću. Injektori su otkazivali u nizu, kontaminirajući ulje dizelom i uništavajući ležajeve. Turbopunjači su blokirali, klipovi su pucali, EGR ventili su se začepljivali, filtar čestica se zasićivao. I kada bi vlasnik uspio popraviti jedan problem, drugi bi se pojavio nakon nekoliko tisuća kilometara. Kolektivne tužbe su se nakupljale. Zastupništva su se napunila ProStarima koji su čekali nove motore. Rokovi popravka rastezali su se do 6 mjeseci. Vlasnici su gledali kako im se poslovi raspadaju dok su nastavljali plaćati kredite za kamione koje nisu mogli koristiti. MaxxForce 13 i 15 nisu jednostavno loši motori. Oni su vjerojatno najgori dizelski motori ikada ugrađeni u cestovne kamione u posljednjim desetljećima. I što je najgore, International ih je nastavio prodavati godinama, poričući dokaze, sve dok im stvarnost nije eksplodirala u lice. Danas se ProStari s MaxxForce motorima prodaju za gotovo ništa na aukcijama. A čak i tada, onaj tko ih kupi, obično se pokaje. Jer popravljanje MaxxForcea nije investicija, to je osuda. To je jama bez dna koja proždire novac i nade. Zato, bez ikakve sumnje, zauzima broj 1 na ovoj listi. Ako vidiš jeftini ProStar, bježi. Ta ponuda nije prilika, to je zamka. Sljedeći put kada vidiš kamion po povoljnoj cijeni na tržištu rabljenih vozila, zapitaj se zašto je tako jeftin. Zapitaj se što prodavač zna, a ti ne znaš. Zapitaj se koliko će te koštati njegovo održavanje tijekom sljedećih 5 godina. Ovi kamioni su upropastili previše prijevoznika koji su povjerovali u dobru ponudu, u poznatu marku, u motor s dobrim glasom. Stvarnost je takva da u svijetu transporta ono što je jeftino uvijek izađe skupo.